Odbojkašice Srbije bez velikog preokreta, trijumf sad u neizvesnoj završnici. Sreda, 31. jul 2024. godine u 16:14. Odbojkašice Srbije poražene su od selekcije SAD sa 3:2, 25:17, 25:20, 20:25, 14:25, 17:15 u setovima u meču drugog kola grupe A na Olimpijskim igrama. Duel prave svetske odbojkaške elite, svetskih protiv olimpijskih šampionki. Fortuna nije bila na strani srpskih odbojkašica, pa da ih nagradi za veliki trud i proboj iz vrlo teške situacije. Uspele su izabranice Giovanija Gvidetija da se vrate iz zaostatka od 2 seta do izjednačenja. Od potpune slabosti do krajnje nadmoći za obezbeđivanje tie-breaka. Srpske odbojkašice su ispustile prednost od 8:5 u petom setu prilikom promena strana. Od tog momenta